Obilježavanje Vaskrsa u Semberiji počelo je služenjem vaskršnjih liturgija u pravoslavnim hramovima. U prisustvu više stotina vjernika vladika Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom služio je vaskršnju liturgiju u sabornom hramu rođenja Presvete Bogorodice u Bijeljini. Praznik Hristovog vaskrsenja predstavlja praznik čovjekovog spasenja, poručuje vladika u besjedi nakon liturgije. Loše vrijeme i kiša koja je padala veći dio dana nisu spriječili održavanje 26. jajarijade u Centru za kulturu. Na manifestaciju koja se u Bijeljini tradicionalno održava povodom najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa prijavilo se 50 učesnika. Nagradu za najjače jaje osvojio je Jovan Bujinović, dok je najljepše jaje oslikala 25-godišnja Nataša Samardžić. Kao i ranijih godina, takmičari se takmiče za najtvrđe jaje i za najljepše našarano jaje. Pripremili smo pobjednicima i prikladne nagrade koji su obezbijedili poslastičarnica San Marko i Mozart i butik Šuter Armani. Manifestaciju su također pomogli i turistička organizacija grada Bijeljina i pozorištance Maslačak. Prvi čovjek Bijeljine, Mićo Mićić, također je prisustvovao okupljanju ispred Centra za kulturu. On je svim vjernicima čestitao Vaskrs i izrazio zadovoljstvo što se sve više mladih okreće tradiciji. Želim da svim građanima Bijelje koji danas slavije Vaskrs, da čestitam Vaskrs sa tradicionalnim pozdravom Hristos Vaskrse. Ono što je sigurno dobro je ono što i ovdje vi danas vidite, da omladina i svih političkih subjekata i omladina grada Bijelje gaju ovu tradiciju. Vaskrs jeste naš najradosniji praznik, praznik hrišćanstva, uvijek simboluje pobjedu dobrog nad zlom i zato sam ja sretan i zadovoljan što na ovakav način mladi prilaze ovom prazniku. Želim da im donese zaista, i kad je već najradosniji, puno sreće i zdravlja i u njihovom privatnom životu, ali naravno i u profesionalnom. Kao i prethodnih godina, mladi iz političkih stranaka koje djeluju na području grada organizovali su podjelu vaskršnjih jaja i slatkiša najmlađima. Pored toga, po prvi put se akciji pridružilo i Udruženje djece poginulih boraca i nestalih civila. Aktiv žena Saveza nezavisnih socijaldemokrata podijelio je na gradskom trgu prigodne poklone. Na tri štanda postavljena u gradu, aktivistkinje ove političke organizacije građanima su, čestitajući praznik, u dvočasovnoj akciji dijelile vaskršnja jaja i kolačiće. Ja prije svega želim da čestitam srećan praznik svim ljudima koji danas slave. Ovo je jedan od najljepših praznika i želim da ga svi ljudi provede u miru i blagostanju. Aktiv žena Saveza nezavisnih socijaldemokrata iz Birne se zaista potrudio i sve moje dame su se potrudile, tako da smo mi spremile prigodne poklončiće za sve naše građane, jer danas je dan kad treba da se daruje i da se iskaže ljubav i poštovanje svima. Veselo je bez obzira na kišu bilo i u semberskim selima. U Suvom polju je ove godine održana 11. po redu Ducijada. Ove godine se na manifestaciju posvećenu Vaskrsu prijavilo oko 70 takmičara. Inače, ovo sembersko selo jedino je u Republici Srpskoj, a i šire, u kome je podignut spomenik vaskršnjem jajetu. Mislim da je ovo nešto veliko što činimo, što radimo, a posebno pečat daje to što smo napravili ovo obilježje Hristovom vaskrsenju, ovaj spomenik vaskršnjem jajetu. Ovo je nešto što mnogi dolaze da vide, skreću ovdje namjerno, slikaju se, tako da nam to samo daje novu obavezu da u buduće obasavljujemo ovo okupljanje i to ćemo sigurno tako i da činimo dalje. Imamo razloga, imamo zašto, znamo da je ovaj naš najveseliji hrišćanski praznik nešto veliko i u tom pravcu ćemo narednih godina da radimo. Vaskrs je najljepši praznik koji simbolizuje pobjedu dobrog nad zlom, zajednička je poruka svih okupljenih.